Evropska unija je uvela sankcije protiv više od 50 fizičkih i pravnih lica iz Rusije. Sedmi paket sankcija Evropske unije uključio je zabranu direktnog i indirektnog uvoza, kupovine ili transfera zlata iz Rusije. Uključuje i Sberbanku, Motoklub Noćni Vukovi, Fondaciju Ruski svet, glumce Sergija Berzukova i Vladimira Maškova. Ranije Savet Evropske unije saopštio da Evropska unija napravila izuzetak od antiruskih sankcija za transakcije sa nizom ruskih državnih preduzeća u oblastima prodaje poljoprivrednih proizvoda i transporta nafte u treće zemlje.